Za najperspektivnijeg mladog muzičkog umetnika za 2014. godinu Artlink Societe Generale stručnog žirija izabran je 17-godišnji violinista David Horvat. Svake godine stručni žiri sastavljen od eminentnih umetnika i ličnosti iz muzičkog života bira mladog muzičkog umetnika koji se posebno istakao svojim sjajnim nastupima, izvođenjem, nagradama i kritikom. Ove godine ta čast pripala je našem nekadašnjem sugrađaninu. David Horvat rođen je u Holandiji 1997. godine u muzičkoj porodici. Sa nepunih 7 godina preseljava se u rodni grad svoje majke, gde započinje svoje muzičko obrazovanje u školi za muzičke talente u Ćupri, u klasi profesora Vladislava Bobića. Tokom školovanja u ovoj eminentnoj muzičkoj ustanovi, za svega 4 godine, osvoje veliki broj prvih nagrada na nacionalnim i međunarodnim takmičenjima. Vrlo brzo proglašen je i za muzičko čudo od deteta, posebno nakon dobijene prve nagrade na Kocijanovom takmičenju u Češkoj. Gostovao je u Švedskoj, a 2008. godine nastupio je kao solista sa Brabantskim orkestrom iz Eindhovena, kao najmlađi solista ikada. Muzički sladokusci iz našeg grada, u bravurama tada malenog Horvata, mogli su da uživaju na tradicionalnom novogodišnjem koncertu, ali i publika u Beogradu na Kolarčevoj zadužbini. Nakon uspešno položene audicije, David je u septembru 2008. godine postao učenik čuvene škole Jehudi Menjuhin iz Londona. Ta renomirana muzička ustanova je obezbedila stipendiju za školovanje kao prvom učeniku koji dolazi iz Srbije. Ovogodišnjem Artlink laureatu Davidu Horvatu nagrada će biti uručena 12. decembra u svečanoj sali Skupštine grada Beograda. Nagrada najperspektivniji mladi muzički umetnik podrazumeva seriju koncerata. Prvi u nizu je novogodišnji koncert koji će Horvat izvesti 4. januara u Velikoj dvorani Kolarčeve zadužbine. Zatim snimanje kompakt diska u izdanju Artlinka i učešće na značajnim evropskim muzičkim festivalima.